Ruska vojska je tokom jučerašnjeg dana izvela raketni udar na centar za obuku oružanih snaga Ukrajine u Poltavi, a tokom napada u objektu su se nalazili i strani instruktori, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Oružane snage Rusije su 3. septembra izvršile visoko precizan udar 179 zajednički centar za obuku oružanih snaga Ukrajine u gradu Poltavi, gde su, pod rukovodstvom stranih instruktora, obučavani vezisti i specijalisti za elektronsko ratovanje iz svih formacija i vojnih jedinica ukrajinske vojske, kao i operateri bespilotnih letelica uključeni u gađanje civilnih ciljeva na teritoriji Ruske federacije, navodi se u saopštenju Ruskog ministarstva. U napadu je, prema ukrajinskim izvorima, poginulo više od 50 ljudi, a više od 270 je povređeno. Rukovodilac Koordinacionog saveta za integraciju novih regiona pri javnoj komori Ruske federacije Vladimir Rogov izjavio je da se napad dogodio tokom postrojavanja u kome je učestvovalo više od 500 ukrajinskih vojnika, dok se gubici mere stotinama.